nalazi sa nama predsjednik Gradske izborne komisije Bijeljina, docent dr. Dijana Savić-Božić, sa kojim ćemo razgovarati o predstojećim izborima za članove Savjeta mjesnih zajednica. Gospođo Dijana, dobar dan i dobrodošli u studio portala Dešavanja u Bijeljini. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, za početak da se prisjetimo, dobili ste pohvalu tokom prošlih izbora da ste bili, da kažemo, na visini zadatka, s obzirom na epidemiološku situaciju i regularnost izbora. Očekujete li i ovoga puta da će biti sprovedeno sve u skladu sa zakonom? Pa da podsjetim vaše slušalce i gledalce, ova izborna komisija je dobila zlatnu plaketu od strane Centralne izborne komisije i za blagovremenost i za tačnost dostavljenih podataka. Ali to je zbog toga što smo u takvoj jednoj teškoj situaciji kao što je epidemiološka, mi bili na visini zadatka tako što smo formirali tim za praćenje epidemiološke situacije. Tu je bilo 9 ljekara koji su obišli svako biračko mjesto, pratili situaciju. Pored toga mi smo angažovali profesora medicinskog fakulteta, epidemiologa, profesorcu Mojović, da provede obuku za sve članove i predsjednike biračkih odbora kako bi se ponašali u skladu s tom situacijom. I naravno, jako bitno je to što smo mi imali rezervu lica koje možemo angažovati u biračkom odboru. Imali smo negdje oko 300 lica, angažovano je njih 290 jer je bio veliki broj odustanaka iz biračkih odbora kako zbog same epidemiološke situacije, tako i iz privatnih razloga. I to su neki razlozi zbog kojih smo mi jedni od prvi u BiH što se tiče pohvala. Isto tako dobili smo pohvalu i od svih političkih subjekata, od izvršne zakonodavne vlasti. Moram naglasiti da za vrijeme lokalnih izbora ova izborna komisija nije imala ni jednu žalbu, što se nije desilo u istoriji provođenja izbora, tako da bez lažne skromnosti jesmo najbolji i ostaćemo takvi. Sve je spremno. Moram reći da ono što je novina i što je pilot projekat u našem gradu, odnosno na području ovih mjesnih zajednica, njih 70, jeste uvođenje skenera. To je pilot projekat, što znači da nije predviđeno zakonskim, podzakonskim propisima, ali svakako to je nešto što će izvršiti kontrolu rada biračkih odbora. Mi smo tu dobili podršku i od gradonačelnika i Skupštine grada, ali samo moralnu, u smislu, šta želim reći, nismo u mogućnosti da isfinansiramo skener na svakom biračkom mjestu, jer to ide iz budžeta ove izborne komisije, nego će biti na određenim biračkim mjestima. Naravno, još uvijek se ne zna na kojim biračkim mjestima, prosto zbog faktora iznenađenja, što će doprinijeti regularnosti izbora. To je vid jedne provjere rada biračkog odbora. U suštini oni nastavljaju da rade u skladu sa zakonskim, podzakonskim propisima, provode izbore, oni vrše krajnji rezultat sabir, a skener, odnosno softver koji obrađuje, će dati konačan rezultat koji treba da se uporedi sa rezultatom biračkog odbora i tako ćemo znati da li je sve bilo u skladu sa zakonom ili postoji neki propusti. Znači, ove godine imamo i faktor iznenađenja. Da li je ovo prvi put da se u ovoj godini održavaju opšti i izbori za članove mjesnih zajednica? Lokalni političari na ove izbore gledaju kao na neku pripremu za opšte izbore. Kako vi gledate na to i na njihov stav i uopšteno na izbore? Tačno je da su u ovoj godini prvi put izbori i za članove Savjeta mjesnih zajednica i opšti izbori, ali to je u stvari izazvao tu vrstu problema izazvao ovlašteni predlagači, sama Skupština, koji nisu blagovremeno donijeli tu odluku. Znači, negdje 2019. godine istekao mandat članova Savjeta mjesnih zajednica, što znači da mi od 2019. nemamo u mandatu uopšte te članove. Shodno zakonu, oni su morali da donesu tu odluku, znači najkasnije u roku od 90 dana od konstituisanja lokalnih organa vlasti. To je propušteno da se uradi nakon lokalnih izbora 2018. a samim tim i nakon lokalnih izbora 2020. godine. I to je razlog zbog čega je ova komisija u situaciji da provodi i jedne i druge izbore u jednoj godini. Naravno da će to biti problem posebno ako nam se desi da se ponavljaju izbori za određene mjesne zajednice, jer kako znate, ili ukoliko javnosti nije poznato, mora izaći određeni broj glasača na biračko mjesto da bi uopšte uspjeli ti izbori.
Tako da ako dođe do ponavljanja izbora na pojedinim mjesnim zajednicama, ova izborna komisija će biti u situaciji da sprovodi izborne aktivnosti za opšte izbore i za izbore savjeta mjesnih zajednica. Sljedeći problem jeste sam rok, odnosno vrijeme koje je ostavljeno ovoj izbornoj komisiji od donošenja odluke za raspisivanje izbora do samih izbora. Odluka je bila pravosnažna 4. marta, a izbori su 10. aprila. To je znači nekih 30 dana koji su u stvari ne prekratak, nego prosto se moralo raditi 24 sata da bi bile sprovedene sve izborne aktivnosti. To pokazuju čak i reakcije političkih subjekata koji su svo vrijeme, čak i ako su oni mogli da se pripremaju, tražili produžetak rokova, kako za dostavljanje kandidatskih listi, tako i za dostavljanje članstva u biračke odbore i tako dalje. Znači, bez ikakvog razloga je ova izborna komisija dovedena u situaciju da kompletne izbore sprovede za 30 dana i to je nešto ja apelujem i na izvršene zakonodavne vlast da se više ne dešava, jer nema razloga da se tako nešto dešava. Bez obzira na sve, ova izborna komisija je u potpunosti spremna. Očekujem veliki odziv, da budemo primjer drugim opštinama i gradovima, bar što se tiče odziva, a sama regularnost je nešto što je do nas. Ja tvrdim da će ovi izbori biti sprovedeni na zakonit i transparentan način. Ne sumnjamo s obzirom na pohvale koje su bile prethodni put. Kada su posljednji put održani izbori za članove mjesnih zajednica i kakva su iskustva bila, šta se promijenilo od tada do sada do ovih izbora? Kako sam već rekla, ako je 2019. prestao mandat, izbori su provedeni 2015. Ono u čemu, naravno, uvijek gledamo šta su manjkavosti bile prethodnih izbora da bi ova izborna godina bila uspješnija. Primijetili smo da tada nije bilo na određenim mjesnim zajednicama uopšte kandidata, tako da su određene mjesne zajednice ostale bez svog rukovodstva, što nije dobro, jer mjesna zajednica treba funkcionirati na način da bude usmjerena ka gradskoj upravi da bi uopšte ostvarila neka svoja prava. Na primjer, mjesna zajednica Srednji Magnović nije nikad imala kandidata. Mi smo ove godine, apelujući na političke subjekte, odnosno na predlagače, udruženja građana i samu javnost, došlo do toga da imamo predloženi 9 kandidata. Znači, to je ono što je bitno. Bitno je da se izaberu u svim mjesnim zajednicama savjeti da bi ta mjesna zajednica uopšte mogla ostvariti neki napredak. Predloženih kandidata za savjet imamo 770, biramo ih 414 i to je neki optimalan broj koji će dovesti do toga da mi imamo izabrane članove savjeta u svim mjesnim zajednicama. Imamo 77 biračkih odbora, 70 mjesnih zajednica, izbor će se vršiti na 67 lokacija, najčešće su tu škole, pa će za određene mjesne zajednice, 2 mjesne zajednice, na primjer, biti na istoj lokaciji. Imamo 480 ljudi u biračkim odborima, s tim što nam je već odustalo njih 30-ak, pa opet smo angažovali rezervu, tu gradska komisija mora da bude spremna. Imamo negdje oko 250 posmatrača. Specifičnost je što samo jedna koalicija, Dogovor za Bijeljinu, ima predloženih oko 210 kandidata, a svi ostali zajedno imaju njih 40-ak. Kada ste već spomenuli posmatrače, koja je njihova uloga na ovim izborima? Njihova uloga u svakom slučaju doprinosi radu ove izborne komisije, ali pod uslovom da oni ne slušaju naloge političkih subjekata, nego posmatraju izbore na jedan objektivan način i u slučaju, ako primijeti nepravilnost, prijave ovoj izbornoj komisiji. Moram i na njih apelovati da one ne prave probleme na biračkom mjestu, nego da budu u funkciji u kojoj jesu, u skladu sa zakonom i podzakonskim aktima, da posmatre izbore da li je sve regularno, u slučaju neregularnosti da prijave, jer će ova izborna komisija odmah na to reagovati. Imate li povjerenja u posmatrače? Sve dok su politički aktivni, ne. Isto tako kao što apelujem i na donosioce zakona da profesionalizuju biračke odbore, da to ne budu lica koja će predlagati politički subjekt, nego da to budu lica koja će imenovati izborna komisija i da one prosto ne moraju odgovarati jednom političkom subjektu dok rade u tom biračkom odboru, jer oni su napravili nepravilnosti, napravi zbog tog uticaja. Oni su sigurniji, slobodniji kada rade za izbornu komisiju. Vjerujte mi da naša
rezerva, odnosno lica koja izaberemo biračke odbore iz rezerva na vrlo savjestan način da na tim biračkim mjestima nikad ne bude propusta niti nezakonitih aktivnosti. Znači, to je nešto što treba da se uradi. Sada, sve dok se zakon ne izmijeni, podzakonski akte, mi smo u takvoj situaciji da, nažalost, prijedlozi biračkih odbora isključivo dolaze od političkih subjekata, odnosno od učesnika u izborima. Od čega zavisi broj članova u mjesnim zajednicama? Pa broj članova u mjesnim zajednicama zavisi od broja birača u toj mjesnoj zajednici. Tako imamo različit broj članova savjeta. U manjim mjesnim zajednicama do 1000 birača je to 5. Od 5000 to nam je 7, pa imamo 9 članova, s tim što imamo mogućnosti za 11 članova savjeta, ali takvih, to je preko 10.000 birača u jednoj mjesnoj zajednici, ovaj grad nema takvu mjesnu zajednicu. Znači imamo 5, 7 i 9. I evo za kraj da nam pojasnite za koliko osoba se može glasati u okviru liste. Da li je bitno koju stranku predstavljaju kandidati ili jednostavno možemo glasati za više njih bez obzira na političke stranke iz kojih dolaze, pošto već smo čuli po gradu da je neka nejasnoća da li se može glasati za 21 kandidata, da li je to za 5, za 7. Znači, to je ona specifičnost kod izbora za savjete mjesnih zajednica i to moram naglasiti zbog samih birača. Znači, na web stranici Gradske izborne komisije imaju uputstva. Isto tako sva ta uputstva podijeljena po mjesnim zajednicama, ali će biti na vratima na biračkom mjestu. Jako je bitno da svi birači to pročitaju. Znači, možete glasati samo za onoliko kandidata koliko se bira članova u tu mjesnu zajednicu. Na uputstvu će pisati da li je to 5, 7 ili 9. U svakom slučaju ne smijete zaokružiti 6 ako se bira 5. Dalje, šta je bitno i zbog čega su također izbori interesantni, jeste da niste vezani za određenu političku opciju, nego možete sve kandidate birati iz različitih političkih opcija. Znači, ne veže vas da li je neko u koaliciji Dogovor za Bijeljinu, u koaliciji SNSD, SDS, PDP i tako dalje. Vi birate ljude. I to je jako bitno naglasiti. Ovo su izbori gdje birate ljude koji će vama pomoći da vaša mjesna zajednica napreduje, da ima bolju saradnju sa gradskom upravom i da preduzme sve aktivnosti kako bi uslovi za život u toj mjesnoj zajednici bili bolji. To je to što se tiče mene. Imate li vi još nešto da poručite našim gledalcima i slušalcima? Ja samo želim da pozovem birače da izađu na izbore, da budemo grad za primjer, da bude odziv veći nego 2015. godine, to je samo nekih 15%, i da bude veći nego što je bio skoro u gradu Banja Luci. A što se tiče zakonitosti, transparentnosti, poštovanja ljudskih prava, to ja garantujem od strane ove izborne komisije. Poštovani pratioci portala Dešavanja u Bijeljini, vama hvala na praćenju, vama gospođi Dijana hvala na izdvojenom vremenu. Toliko od nas za danas.